Na konferencijama za štampu koje su držale druge političke partije gde je bilo govora o poljoprivredi i radu Fonda za razvoj poljoprivrede, uglavnom smo mogli da čujemo spiskove lepih želja i nerealnih obećanja. Ja ću pokušati da u najkraćim crtama objasnim šta je sve koalicija za Pirot u prethodnom periodu uradila na razvoju poljoprivrede u našoj opštini. Najpre, koalicija za Pirot je inicirala i dala predlog za formiranje Fonda za razvoj poljoprivrede, jer smo videli da su poljoprivrednicima potrebne subvencije i na lokalnom nivou. Koalicija za Pirot je svake godine u zakonskom roku usvajala budžet opštine, u kome su bili opredeljena sredstva za rad Fonda za razvoj poljoprivrede i nikada nijedan član opozicionih stranaka nije glasao za usvajanje tog budžeta. Korektno je reći da su kasnije uglavnom svi glasali kada je usvajan plan i program rada Fonda za razvoj poljoprivrede, ali nakon davanja saglasnosti Ministarstva poljoprivrede. U proteklih nekoliko godina u Fondu za razvoj poljoprivrede odvojeno je 200 miliona dinara sa finansijskim učešćem poljoprivrednih proizvođača i banaka. Ukupno je u poljoprivredu Pirotske opštine uloženo oko 4 miliona evra. Znači, 3200 poljoprivrednih gazdinstava je u proseku dobilo subvencije od oko 1300 evra. Fond u 2016. godini raspolaže sa 50 miliona dinara i konkurs je u toku. Ove godine smo povećali maksimalni limit za ostvarivanje sredstava po jednom gazdinstvu na 750 hiljada dinara i ukinuli smo starosnu granicu od 65 godina. Gradovi u okruženju koji su mnogo veći od Pirota imaju manje fondove za razvoj poljoprivrede. Grad Leskovac ima 32 miliona, dva puta je veći od našeg grada. Grad Niš ima 50 miliona, četiri puta je veći od opštine Pirot. Mi realno projektujemo naš budžet, kako prihode, tako i rashode, i ovom prilikom izjavljujem da ćemo već 2018. godine u našem Fondu za razvoj poljoprivrede imati 100 miliona dinara, zato što imamo dovoljno para, naša javna preduzeća su pozitivna, i njihovi prihodi se uplaćuju u budžet lokalne samouprave, tako da novac nećemo trošiti na saniranje njihovog lošeg rada. Mi ne ukidamo nikakve subvencije, kao što sam mogao da čujem na nekim konferencijama. Da budem jasan i glasan, subvencije ukida Vlada Republike Srbije i ukinela je subvenciju, to je smanjila subvenciju po hektaru sa 12.000 dinara na 4.000 dinara i ovim smanjenjem onemogućeno je poljoprivrednim proizvođačima da koriste i regresirano dizel gorivo i po tome smo jedinstveni u okruženju, a i šire. Zato 24. aprila, kada budete izašli na izbore, glasajte za one koji su shvatili da treba da postoji fond i da preko njega pomažemo poljoprivrednim proizvođačima i glasajte za one koji su ispunili sva obećanja koje su data pri realizaciji i radu Fonda za razvoj poljoprivrede. Znači, zaokružite broj 1, koalicija za Pirot, Vlada Masića.